Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović, koji je sam nekada bio košarkaš, izrazio je zadovoljstvo što je film o legendarnoj Razimu Janović prikazan u Tuzli, u gradu u kojem je Raza i napravila prve košarkaške korake i sa Jedinstvo Aidom osvojila svoje prve velike trofeje uz najveći titul prvaka Evrope. Dodao je da vrhunski sportisti u Bosni i Hercegovini zaslužuju mnogo bolji status od onoga koji trenutno imaju. Ući u kuću slavnih, postići sve ove rezultate 4 puta, biti prvak Evrope i uvijek, gdje god nastupaš, da budeš prvak u nacionalnom prvenstvu, to je mogla samo Raza. Naravno, sve ono što su rekli ljudi u filmu za nju, od legendarnog Boše Tanjevića do drugih trenera, Moke Slavnića, govori tome da je to jedan superstar koji se rijetko rađa i ne vjerujem da će se u sljedećem stoljeću rađati takva osoba. Prema tome, dužni smo joj zato što promoviše Tuzlu, Tuzlanski kanton, državu Bosnu i Hercegovinu na svim meridijanima, na svim kontinentima. Vidjeli ste sami kako oduševljenje kad dođe u Španiju ili u Italiju. Moramo voditi računa takvim sportistima. Mislim da vijeće ministara nije se odužilo na adekvatan način prema sportistima koji i sada pronose slavu Bosne i Hercegovine. Razija Mujanović se zahvalila na lijepim riječima i na organizovanom prijemu, dodajući da je sretna što je ovaj dokumentarni film o njenoj karijeri prikazan u gradu u kojem je sve počelo i da nikada nije zaboravila podršku koju je imala od tuzlanske publike. Svakako da očekuje i značajniju podršku bosansko-hercegovačkom sportu svih institucija. Prije svega bi se zahvalila predsjedniku Skupštine Žarku Vujoviću, što je izdvojio svoje vrijeme. Ja znam da on ima jako puno obaveza i nekako cijela ta naša košarkaška karijera je vezana. On je u tom periodu kada sam ja igrala u Jedinstvu, on u Tuzli, znači susretali smo se svaki dan, tako da mi je drago što jedan čovjek iz košarke je na ovakvoj funkciji. I naravno ja očekujem od svih tih bivših sportista podršku sportu uopšte, a prvenstveno košarci. Medina Šehić, urednica sportskog programa BHT1 i autorica filma Velika Raza, je istakla da je samo prikazivanje filma u Narodnom pozorištu Tuzli poseban trenutak za sve njih i da je bilo veliko zadovoljstvo snimati sa našom proslavljenom košarkašicom. Zahtjevno jeste bilo, ali nije bilo teško napraviti dobar sadržaj. Ja se nadam da publika dijeli moje mišljenje o Raziji Mujanović. Jeste malo, naravno, bilo i treme, jer ne možete napraviti bilo šta o takvoj veličini. A s druge strane, i nije bilo teško, jer smo radili to zaista sa velikim entuzijazmom i imali smo divnu komunikaciju s Razom, koja se kao i u svojoj košarkaškoj karijeri i tokom snimanja ovog filma pokazala kao veliki profesionalac. Dokumentarni film Velika Raza u produkciji BHRT-a premijerno je bio prikazan na 29. Sarajevo Film Festivalu, a predstavlja svjedočanstvo o sportskoj i ljudskoj figuri Razije Mujanović kao trajnoj inspiraciji novim generacijama. Raza je tokom svoje karijere osvojila 4 titule prvakinja Evrope, srebrna odličja s olimpijskih igara, svjetskih i evropskih prvenstava s reprezentacijom bivše Jugoslavije, zlato s mediteranskih igara sa selekcijom Bosne i Hercegovine, te čak 13 titula nacionalnih prvenstava. Igrala je i u Brazilu, te WNBA ligi, a ovi veliki uspjesi su joj donijeli prijem u FIBA kuću slavnih.